الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mi ćemo večeras inshallah taala početi govoriti o jednoj tematici koja je malo zabrinjavajuća. O čemu se radi? Naime, nije čudo kada pojedinac biva nepokoran kuranskom tekstu. Nego biva čudo kada zajednica muslimana biva nepokorna kuranskom tekstu. Da se radi samo o jednom kuranskom tekstu bilo bi dosta. Međutim, postoje mnogi kuranski tekstovi da zajednica muslimana je nepokorna tim tekstovima. Mi ćemo, inša Allahu ta'ala, večeras početi govoriti o tim tekstovima, samo kuranskim tekstovima, bez spominjanja haditha, ogledajući se na stanje zajednice u kojoj mi živimo, znači društvene zajednice, odnosno muslimana u Bosni i Hercegovini, također vezajući se za muslimana u čitavom svijetu. Pa krenut ćemo, inša Allahu ta'ala, ajet po ajet navoditi i analizirati ga i zatim ga, znači, preslikavati na situaciju koja se nalazi oko nas. Kaže Allah Jalešanu: Ja ejuhan nabi, kul jezvađike u benatike u nisai l-mu'minin, judnine alejhinne min djelabi bihin. Kaže: O vjerovjesniče, kaže Allah Jalešanu, reci svojim ženama, svojim kćerima i reci ženama vjernika da na sebe obuku i da se ogrnu sa džilbabima. Džilbab jeste poznata nošnja gdje žena, znači, je jedno, iz jednog dijela nošnja koja pokriva ženu od vrata do ispod peta. To zove džilbabom. Kaže ovdje Allah Đelešanu, ovo je između ostaloga jedan dio navođenja prihvaćenog tumačenja džilbaba. Drugi govor džilbaba jeste pokrivanje čitavog ženskog tijela i mi nećemo sad u meselu da ulazimo. Kad se kaže džilbab, da li je to, znači, pokrivanje čitavog ženskog tijela ili dijela, ili, znači, ovo smo sad naveli, nećemo u tu meselu ulaziti, o tome smo govorili. Nego šta? Znači, naređuje se ovdje vjerovjesniku da naredi svojim ženama, da naredi kćerkama svojim i da naredi ženama vjernika da se tako obuku, da pokriju svoje tijelo, da se od njega ništa ne vidi ili da se vidi nešto, pa ćemo kasnije se malo do toga dotaknuti. Kaže na drugom mjestu Allah Đelešanu: وَلَا يُبْدِينَ مِنْ زِينَتَهُنَّ إِلَّا مَا ظَهَرَ مِنْهَا. I kaže, neka žene muslimanke ne pokazuju od svojih tijela ništa drugo osim onoga što je od tog tijela spoljašnje ne može se pokriti. I oko ovoga ajeta postoji razilaženje kod islamskih učenjaka. Da li se ovdje podrazumijeva čitavo tijelo ili se podrazumijeva sve osim lica i šaka? I to su medhebi poznati i nećemo o tome govoriti. Rivajet od Abdullah ibn Mas'uda kaže, šta? Njena odjeća je ovo ila mal dhahre minha, osim onoga što se ne može da pokrije. Kako god žena da se obuče, čita, da se pokrije, opet se ocrta od nešto od njezinog tijela. Prepozna se da je žensko. Kad zakorači, ocrta se nešto. A? Drugi rivajet, drugi mišljeni stav jeste ila mal dhahre minha, jeste, kaže, lica i šaka. I mi u tom nećemo ulaziti, bilo jedno, bilo drugo, nema problema. Ali se šta ovdje naređuje? Naređuje se muslimanki da se propisno pokrije i naređuje se ženama vjernika da propisno pokriju svoje supruge. Je li tako? Situacija kakva je danas u našoj zemlji? U našoj sredini, kakva je? Oni koji šerijatski se pokrivaju od žena, jesu većina ili manjina? Manjina. I one su ispostavljene raznim napadajima od strane medija ili društva ili zajednicu u kojoj se oni nalaze i žive. Je li tako? Nije tako. Od izugivanja, podsmijavanja ili slično. Odnosno, često takve jadnice bivaju prevarene, pa da ne bi se sa njom izrugivali i smijavali, onda ono dotjeruje svoj hidžab, da taj hidžab bude prikladan zajednici koja želi hidžab po svojim okvirima. Je li tako? Nije tako. Ali sama, ne shvatajući sebe, baca gdje? U propast. Zašto?
Zato što su islamski učenjaci u sva četiri medheba, kada su govorili o hijabu, govorili su među ostalim njegovim šartovima ili uvjetima. Kakav ta hijab mora da bude? I nećemo spominjati to zahtjeva predavanja. Ni u kom slučaju ne smije biti tijesan. Ni u kom slučaju ne smije biti tijesan. A koliko danas imate muslimanke u Bosni i Hercegovini koji nose hijab, a oni u stvari šta? Ili tijesan, ili u pantalonama ili slično tome. Koliko ne smije biti proziran, providan da se vidi išta kroz njega. A koliko je takvi koji to čini? Ne smije se od ženskoga tijela po medhebu gdje se kaže smije se pokriti sve osim lica i šaka. Ne smije se mimo lica šaka ništa drugo otkriti. Ni ovaj dio ovdje. Ni ovaj dio ovdje. Šaka je do ovdje. Kef. Ovo je kef. Ovaj dio već više nije šaka. Ovaj dio. Žena kad podigne svoj gore haljinu, hopa. Pokaže se ruka. Ovo je stidni dio tijela koji se ne smije otkriti. Koliko se to otkriva. Zamislite sad dođe, pokrila sve menjuše vine dole i ovaj dio vrata. I ona je šerijatski pokrivena i ona radi u nekoj instituciji. Da bi dovodila znači njima, poseže se za tim. Imate sada jednu drugu stvar. Islamski učenjaci, mnogi islamski učenjaci, smatraju da ukoliko žena obuče tijesnu odjeću, pokrije sve fino, ali obuče tijesnu odjeću tako da se ocrtavaju njezini kukovi, njezini dijelovi tijela, smatraju to čime? Teberuđom. Teberuđ jeste šta? Nepropisno pokrivanje, odnosno otkrivanje ženi. Odnosno tijelova njezini koji su zabodljivi, koje mora da pokrije. To smatraju teberuđom. Jedan od islamskih učenjaka, između ostaloga, kad je govorio o njega fetva, evo je ovdje nalazi se, treći tom od etor hijjaba, Muhammed Habib, Habibullah Shenqidi, znači, napisao jednu svoju znači, fetvu o onim ženama i muškarcima koje se žene tako i tako otkrivaju. Govoreći o svemu tome, kad čitate, vjerujte mi, pijete, to je tako napisano da ostavite bez dara. Obori vas, matira vas. Na kraju kaže, nije dozvoljno, kaže, da bude imam čovjek koji je, kaže, ostavio svoju ženu da mu takva hoda. Ne otkrivena skroz. Nego znači da bude prisutno kod nje ocrtavanje njezinog tijela. Nije propisno šerijatski obučena po šartovima i uvjetima hidžaba. Niti se kaže od njega prima svjedočenje, niti će mu se kaže dati iz Bejtul Mala zekata, iako kaže njegovo stanje, onaj, otkriva da on potreban. Ne smije mu se dati. Ne smije mu dati, mihrab mu se ne smije dati. Ne smije mu se šehadet, njegov se prihva svjedočenje. Da kaže da je nešto bilo, ne prihvata se. A isto također šta? Ne prihvata se, odnosno neće mu se dati iz zekata, čak ako je toga potreba. Ja sam pranas, braćo moja, sabrao, onaj, ušao sam u hanefijska djela u fikhu. U hanefijska djela u fikhu. U hanefijskom medhebu postoji razilaženje među hanefijskim pravnicima da li je obaveza pokrivanje čitavog ženskog tijela. I onaj koji zastupao to jeste između ostalog Jassas. U svome Ahkamul Kur'anu u trećem tomu, gdje on stavlja, kaže žena mlada ili stara. Odnosno on kaže ako mlada žena mora pokriti svoje čitavo tijelo. I nema, kaže razlike između ostalog, kaže on, nema razlike između kose mlade ili stare. Nema. Većina hanefijskih pravnika kažu da ona će pokriti čitavo svoje tijelo osim lica i šaka. Međutim, kažu mnogi od njih, ali ako postoji mogućnost fesada u društvu ili zajednici, pokriva se u potpunosti, ne zbog toga što medheb tako kaže, nego zbog toga šta? Da se izbjegne nered i loša, onaj, loši ishod zbog situacije koje društvo vlada. I ovo je govor mnogih islamskih učenjaka hanefijskog medheba pitanje ovome. E, sada kad uzmete ovo, ja kad sam bio doma onaj sati u obrazovanju nešto, ja znam za dvojica ljudi koji su nastavnici vjeronauke, a čije su žene u potpunosti šta? Otkrivene. Naprotiv, jedan ili jedna osoba ženskoga, znači spola, je nastavnica vjeronauke, nije nikako pokrivena. Sad zamislite u kakvom mi haotičnom stanju živimo kada pustite društvo po strani, koje ne drži do islama toliko. Ali kad uđete u
sfere onih koji biva, koji sadrže islama, vidite kako je to haotično stanje unutra. Nisu oni krivi. Nisu oni krivi. Nego je kriv taj sistem koji dozvolja ovakve stvari. Sad ću mi ispričati jednu priču. O meni pričao doktor Ahmed, šejh Ahmed. Ja sam sa njim bio jako dobar u odnosima. Imam je bio džamije gdje sam ja klanjao. I između ostalog, poštovali smo se i cijenili smo se. I kad je on pripremio magistarsku disertaciju da izađe pred komisiju, jedan put sam sa njim razgovor, kaže, alhamdulillah, kaže, nije mi u komisiji, kaže, odnosno, kaže, nije mi u komisiji, kaže, Usama Abdulazim. Ja kaže njemu, što? Ja znam ko je taj čovjek. Pa zbog čega, alhamdulillah? Kaže on, hej, ne znaš kaj šta je bilo. I on meni sad upisuje ime i prezime čovjeka koji je izašao na doktorsku disertaciju odbrani. U čijoj komisiji bio Usama Abdulazim. Jedan od doktora islamskih nauka na Džamijatul Azhar, Azhar univerzitetu, Dirasatul Islami, odseku za islamska izučavanja. I on je bio, znači, u komisijama postdiplomskim studijama. Kaže, došao je čovjek da odbrani svoju doktorsku disertaciju. I pozvao je rodbinu i prijatelje i napunila se prostorija ljudima. I sad svako ima svoj primjerak od komisije, ovaj ima i on primjerak oštampan svoj i sad znači počinje rasprava monakša takozvana. I to u 99,9% uvijek prođe. Uvijek prođe i sa visokom ocjenom i tako dalje. Međutim, prije nego što je uopšte počelo išta, kaže njemu sama Abdulazim, ovo je sada doktor buduće. Kaže, šta je tvoja oblast? Kaže, oblast moja je, kaže, šerijatsko pravo. Kaže, ti si došao da braniš, kaže, doktorsku disertaciju, kaže, jesam. Iz šerijatskog prava, kaže, jesam. Tematika takva i takva, jes. Ti si, kaže, došao da braniš šerijatsko pravo, a došao si bez brade. Čovjek nije imao bradu, brijao se. Kao većina ljudi, danas, muslimana. Učeni. Kaže, došao si da braniš Allahu vjeru, da budeš doktor šerijatskog prava, a došao si, kaže, pred nas i pred komisiju da ovu voliko znanje braniš bez brade, kaže, vrat se da ti došao. Niko ništa. Vrat se da ti došao. Vratio se da pešao, pustio da me brada izrasta, pa je ponovno došao brani disertaciju. I kaže, ovaj, hvala Allahu, kaže, kad nisam pred njim. Ko je ovaj Usama Abdulazim? Zaposlen u Azharu. Ali njegove hudbe, kad bi držao, držao bi protiv zaposlenika u Azharu drugih. Dovio bi protiv Azharovih, onih koji vode Azhar. Dovio na hudbama, kad džum, kad održi hudbu i kada dovi, dovi, Allahum aleke bihim. I tako dalje. Jer je znao kome se radi, znao gdje vode taj Azhar. Treću stvar, vezano za njega. I ne znam, pasite, pasite. Ovdje je knjiga Avdetul Hijabi, ovo kod mene. Povrata Hijabi. Ovo je treći tom. Knjiga ima tri toma. Svi su deblji od ovoga treći. Napisao je Don Mohamed Ismail Muqaddam. Jedan egiptovski šejh, ovaj ja ga znam i upoznao sam ga i tako dalje. Živi u Aleksandriji, Skendarija. Gore na sjevernom dijelu Egipta na Sredozemnom moru. Bra. On kaže ovako. Kaže, kada bi mi srce bilo u gafletu, obuzme me nema u životu i tako dalje, dunjalu. I vidim da griješim, ja bi, kaže, upalio svoje auto i krenem, kaže, iz Aleksandrije, 350 km gotov, dođem u Kairo, samo, kaže, da vidim lice u Usame Abdulazima. I, kaže, ja se vratim nazad. Njegova teravija, braćov, je bila, ja vam je ne mogu pisati, za Muhammedu Bejs je njegovih učenika, njegov kolega, Muhammedu Bejs je klanjao njegovu teraviju sa 6 džuzeva, 7 džuzeva. A zadnja trećina noći, 10 džuzeva. A Usame Abdulazim je mimo znači zadnje trećine noći klanjao koliko je stigao i preko 10 džuzeva. Eto kome se radi. Zašto? Zato nije krivo jadniče ovo koji dođe na takav način da on, nego je krivo onaj koji je dozvolio da se takve stvari radi. Zato on rekao, šta, vrati se nazad. Pa onda mi dođe. Isto također i ovdje. Dokle god ne budu stvari kako treba poredane, nema šta da tražiš kao onaj koji predstavlja islam. I govori ljudima o islamu. Zašto? Naćete mnogo u dijelima islamskih učenjaka gdje kaže ovako između ostalog, to se naći na hiljade. Kaže, faqidu ash-shay la yu'tihi. Onaj koji nešto ne posjeduje, ne može dati. Onaj koji nešto ne posjeduje, ne može dati. Zamisli, ti sad mene podučavaš propisima vjere.
a sam nisi od toga. Ili govoriš mi o hijabu, a tvoja porodica ne praktikuje hijab. Kako da onaj ili ona prihvati od tebe ono što je potrebno, propis šarijatski, ako nisi od onih koji ga praktikuje? Kako? Zato se kaže, faqidu ash-shay'a yu'ti, onaj koji nešto ne posjeduje, ne može drugome da da. Druga tematika, između ostalog, kaže Allah Đelešanuhu, As-sariqu wa sariqatu faqta'u aydiyahuma jazaa'an bima kasaba. Kaže kradljivcu i kradljivci, ha? Kradljivcu muškarcu i ženi koja ukrade. Faqta'u aydiyahuma. Osjetite im ruke. Jazaa'an bima kasaba. Kao kazna zbog onoga što su oni uradili, odnosno ukrali. Naravno, ovaj ajet je danas izbačeni snage i ne dao ti Allah da neko praktikuje ovo sad. Jer ti ćeš da budeš linčovan. So, ovim ajetem se ismijavaju muslimani danas. Smatraju da je to zaostalost i tako dalje. Međutim, ovo je Allahov propis na dunjaluku. Da se kradljivcu i ženi i muškarcu, žena nije pošteđena ovoga. I ženi i muškarcu. Mora osjeći ruka ako bude šta? Ukrao i ukrala određenu vrijednost. Koja je ta vrijednost? Kako došli u vjerodostojnim ajetima, rekli smo, nećemo i navoditi i spominjati. Da je to šta? Četvrtina dinara. Četvrtina šorbana. Četvrtina zlatnika. Mi kad smo radili u meselu, kad smo računali koliko je tu između ostaloga tada pretvarali, radi se između 30 i 40 eura. Za 30 do 40 eura sjeće se ruka kradljivcu. Zamislite danas... Šta bi trebalo da bude? Šta bi trebalo da bude? Ja ću navesti samo jedan mizeran primjer nečega. Čovjek koji zakasni 5 minuta na posao ili 5 minuta ranije krene sa njega. 5 minuta na posao zakasni ili 5 minuta ranije sa njega krene svaki dan. Događam se ovo. Evo ga. Ja znam da se događa. Ja sam bio u nekom sistemu. Zakasni, ne 5 minuta. Znam jednog koji kasni svaki dan kasni. Svaki dan kasni. I svaki dan ranije možda kreće. Ali za kašnjenje znam svaki dan. Jedan put jednu osobu koja je zaposlena u sistemu, vidim, hop, vrijeme do 4, ono, 5 do 4. Št. Svaki dan po 5 minuta. Godišnje oštetiš državu za jednu platu. Eto, izaber, oko prilike za jednu platu oštetiš državu. Za godinu dana jednu platu oštetiš. Da malo izračunamo. Ako se radi o 10 minuta, hajde, 10 minuta. Imaš 22 radna dana, po 10 to je 220 minuta. To dođe oko 3,5 sata. 3,5 sata mjesečno, je li tako? 3,5 sata mjesečno se nabere. 8 radnih mjeseci u obrazovanju, a 12 u recimo u zdravstvu i tako dalje. Uzmi prosjek 10. 10 po 220, 10 recimo pod oko 35-40 sati se nabere godišnje. To je oko nekih, možda, nekih njihova plata, otprilike njih možda 400 maraka. Je li tako otprilike? 40, otprilike 400 maraka godišnje. 10 godina po 400 maraka, 4000. 20 je 8, 30 je 12, 40 do penzije će ostati na tom radnom mjestu, je 16.000 maraka. Za 40 godina si ukruo države 16.000 maraka. Nek si ukruo 10.000, na ovaj način. Nek si 4! Nek si 1.000! Za četvrtinu dinara se ruka sječe. A ti 1.000, ili 2, ili 10, ili 16 si odnio za, do penzije. Sad ću doći jedan drugi primjer. Ja znam dok sam bio obrazovan, braćo, imate nastavnika koji uvijek zakasni na čas, minutu, dvije, priča s kolegom, s kolegicom, tamo se, vamo se, a. Ili završi čas, uvijek izađe, još nije zvonilo, ostavi djelom. 4 časa se ima u danu, otprilike, 4 časa, po minutu samo tiko. Pustio ranije ili došao kasnije. To su 4 minute. Ili 8 minuta, ako je to. 5 minuta prosjek. 5 dana, po 5, 25 minuta si na
sedmice. A sat i po sjuko na mjesec. Na 10 godina je to već 15 sati. Na godinu si već to, primjer radi 15, tako bude 10 sati. Na 10 godina je stotka. Na 40 je 400 sata. 400 sati, fond je 168 za platu, primjera radi. Ha? Kad pogledaš, jedno 4, 3,5 plate dobro je uzeo. Plata je po 1400 ili 500 maraka. 1000, 3000, 4000 se nabere do penzije. Šta će biti sa njim na sudnjem danu? Na dunjalu koji se sjeća ruka za četvrtinu dinara, a na sudnjem danu je kazna još veća. Isto također to imate u sektoru, u svim djetskim sektorima također. Također u djetskim sektorima. Znači, čovjek ne obraća pažnju na to. Smatra da odradio svoj posao i, ili kaže sam sebi može to, ba nema ko da me kontroliše. Da vam ne govorim, imate ovdje jednu instituciju, radno vrijeme do 8 sati, dođe 10 do 8, zatvorno sve. Eto, provjerite. Ja ću vam posle 10 reći koja je institucija. Radno vrijeme do 8, dođe u 7.50, hitan slučaj, nije znači nikoga, rata je zatvorena. To nisam jedan put doživio. I tu radi nekoliko ljudi zaposlenih. Svako uzeo 50 minuta, ranije otišao s posla. Njih petero, šestero, to je sat vremena dnevno. 30 dana, 30 sata. Pošto taj institucija radi nedjelju, 30 sati. Za mjesec, 30 radnih sati. Za 12 mjeseci računajte. Mala stvar, sprem onoga šta se još radi. Od političara, uglednih ljudi, od onih. Šta se sve radi? A mi smo uzeli najmanje, da ne govorimo onima što je mimo te. Nema dvoj radni sati, sad nemaju, nema radni stari. Idemo dalje. Kaže Allah Jalešanuhu, Ja juhaladina amenu, la tekulu emalukum bejnakum bil batili. Nemojte, o vjernici kaže, nemojte slučajno da bi jeli metak između vas koji je na nepravedan način. I metak muslimana i metak muslimana. Pripada tebi koliko pripada i meni. Allah zabranio da se imetak koji imam pravo i ja i ti da se jede na nepravedan način. Ako je taj imetak za sve muslimane važi, za sve muslimane i određuje ga poglavar muslimana shodno potrebnim slučajevima. Ko ima najveću potrebu da ga dobije? Braćo, ja sam imao prilike nedavno da iščitajem budžet Međlisa za 2016. godinu. Između ostaloga tamo ima, kaže ovako, tam ne neko nekog tužio, dodjeduje se imamima, znači regres u vrijednosti 400 maraka. I taj budžet je bio oko 200.000 godišnji, oko 200.000, ne spominjam cifru tačnu, oko, onaj od zekata, od kožica, od dobrovi priloga, od Sergija i tako dalje, oko 200.000 je bio. I sada raspodijel, gdje se raspodijelio za prošlu godinu sad? Ostalo nešto preko 1.000 će mi se. Između ostaloga kaže dodjela regresa imamima 400 maraka za svakoga imama. Preko 20 džemata, tu vam preko između 80.000 maraka možda je ta cifra. A taj imetak je dobio onaj koji je dobio iz 12 plata. 12 plata si dobio i još ti se daje 400 maraka mimo te plate. A taj imetak je imetak muslimana koji ima na njega pravo svaki musliman i ja i ti. Po pravilu, shodno šta je Bejtul Mal. Koliko je hiljada muških glava na ovom području Međlisa nezaposlenih koji nisu ni jednu platu tokom prošle godine dobili. A nisu dobili tih 400 maraka. Nego dao 400 maraka je dao kome? Onaj koji je dobio 12 plata, dao njemu još nagrade 400 maraka. A to što ćete naći, da u ovom Međlisu imate negdje jacija koje se ne klanju uopšte u džamiji, nikoga ne briga. I to što ćete naći i posjetite saba negdje u džamiji, na ovom Međlisu dvojicu ili trojicu, nikoga to ne briga. Umjesto što kaže, ha, dat ćemo 400 maraka onome ko bude najbolji u vjerskoj pouci na takmičenjima. I dat ćemo 400 maraka onome koji bude najbolji džemat po broju klanjača. A ovima koji nisu postigli te rezultate, umanjit ćemo čak od plati ako treba. Ovo je pravda. Ovo je pravda. A dole imate sad jednu dole ispod, kaže dodjela siromašnim i potrebnim
2500 maraka. Odnosno, u ovome međusu 2500 maraka je dodijeno siromašnim potrebnima. A onima koji su dobili 12 plata je dodijeno preko 8, odnosno oko 10.000 maraka. Dodam, iz iste blagajne, iz istih sredstava. Ja ju aladine amen, la te kule manekum benekum bil batili. O vjernici, nemojte da jedete imetak vaš koji je vaš. Između vas. Na nepravedan način, bil batili. Zatim da dalje, pa kaže, proslavljanje nove hidžretske godine, 2500 maraka. Isplaćeno, kome? Restoranu Tesla koji drži Srbija. 2500 maraka podijelio sirotinji, a 2500 za noć potrošio. I Srbinu dao. Možete zamisliti? Hajdi sve to i ta noć kad je bilo, mi smo gledali šta? Uz muziku i uz kolo. Je li ovo pravda? Je li ovo pravda, braćo moje drago? Ovo je insan da se razvoli. Zato insan koji je vjernik i koji poznaje stvari ne može biti nikako normalan. I ona tebe obteže kad ti nisi za saradnju. Kako da bude za saradnju? Na koji način da bude za saradnju? Kaže Allah Đelešanuhu وحرم الله وحل الله بيع وحرم ربا. Jela je, kaže, halalio trgovinu, a zabranio je šta? Kamatu. Ja ju hledim, la te'kulu riba adu'afan muda'afa. O vjerici, nemojte da jedete kamatu dvostruko, na dvostruki način. Je li ima kamate među muslimanima danas u ovoj zajednici kojoj mi živimo? Nećete naći gotovo kuću izuzeta gdje neko nije uzeo kamate, nije uzeo kredita. Rijetki su oni koji ne uzimaju kredita. Rijetki. A često čak i oni koji rade unutar sistema zajednice muslimana. Često. Ja sam to spomnio, neću više da spomnim. Kaže Allah Đelešanuhu, zabranjuje vam šta? Mejtete. Vodeme. Volahme na hinziri. Zabranjuje vam šta? Ono što je uginulo. I krv, i svinjsko meso. Vema uhille bih li gajri lah. U drugom ajetu. Vema uhille li gajri lah bih. I ono što je zaklato mimo Allaha Đelešanuhu. Kad pogledate sada malo, čime se muslimani danas hrani? Govori meso, krv, svinjsko meso, sve je znam za meso. Sve meso za meso. Znaš, meso je poseban propis. Nije ko kukuruz, niti ko voće, niti ko piće. Bez alkoholu. Može ti ga spremiti i Srbin, i Hrvat, i Murted, i svako ti može spremiti. Da ideš kolač ili da pojedeš sirnicu. Ali meso da ti zakolje, posebni propisi važi. Ne smije se pojesti ono što je uginuto. Šta znači uginuto? Ono što je umrlo na ubijeno ili umrlo na nešerijatski način. Ti moraš ubiti životinju. Da li iše motkom i tako dalje. Da li je dodno da jedeš? Jok. Isto također, evo svjedoka. Kad ste kupili teleću glavu, šta ste našli na njoj? Rupu na telećoj glavi kad su je skuhali. Ha? Jel' tako? Kad su počeli da jedu, op, rupa na telećoj glavi, rupa. Kupili od čovjeka koji je rekao šta? Mesar, da on klanja pet vakate, da on kolje, ko što Suleman kolje. Sve kako treba, ako biva. Međutim, šta? Tele puknu maculom u glavu. Tele. Od 3 mjeseca. Šta misli tek šta rade sa bikovima? I dobiju certifikat halal. Zato nikakav problem po pitanju certifikata nije. Zašto? Zato što u ovoj zemlji se praktika hanefijski medheb u fiqhu i praktika se maturidijska akide u akidi. Šta znači to? Po pitanju maturidijske akide kaže, iman se sastoji šta? Kod njih šta? Djela ne ulaze kod maturidija u sastavni dio imana. Ne moraš nikad klanjati, samo izreci šehadet.
zakolji šta hoćeš, mi jedemo od tebe. Nemoj nikad klanjati. Možeš da radiš grijehe sve, samo kufra da ne počiniš. Mi za tebe jedemo tvoje meso. Znate za to, znate za to. U fiqhu između ostalog šta kažu, onaj koji ne klanja nikada, također, ako zakolje nešto, mi jedemo, jedemo. Ne mora nikad klanjati. Jer donio šahadet, on je naš. Pije, pije, kurva se, kurva se. Krade, krade. On je naš, musliman. Ne klanja nikad, ne klanja nikad, nema problema. Takav ako zakolje, jede se njima meso, jede. Zato te ti nikad koji dobiješ, nije nikakav problem. Jesi ti musliman, proći na Fatihu, proći Fatihu, ti si musliman. Jesi klanjao ikada? Nisam nikada, nema veze. Boj se Allaha, klanjaj, znaš, to je grije i tako dalje, ali ti si musliman, kad budeš klanjao, mi smo klanjao dženazu. I sakupno što više svijeta dođe. Znači, takav certifikat se na takav način, ovaj, samo malo da bolje shvatite, dobije se. I dolaze ljudi sada u raznim restoranima koji imaju halal certifikat, jedu i uglednici i zajednice i tako dalje. Nikakve pažnje ne obraćaju na to. Doći im došlo jasnim hadisima, šta da ih ne spominjemo, jer nećemo hadisa spominjati, da nema imana onaj koji nema šta namaza. Nema. To je Omer rekao kad smo govorili sada prije samoga predavanja. Izboden! Na sabahu! Bio u komi, budi se i kaže la salate, la islam ili masu. La hazla fil islami men la yusalli. Nema mjesta u islamu onaj koji ne klanja. U drugom vratu, nema islama onaj koji ne klanja. Izboden čovjek. I klanja, a ti, ja, ugotivi, nisi nikad klanjao. Dobro, kaže Allah Jelešan, dalje. Muhammedun Rasulullah. Walladhina ma'ahu ashiddau ala al-kuffari ruhama'u bejnahum. Kaže Muhammed je Allahov poslanik. I oni koji su sa njim od ashaba, i oni koji su uzeli sebi za vođu poslanika i na onoga na koji se ugleda, ashiddau ala al-kuffari, oni su prema nevjernicima šta? Žestoki. Ruhama'u bejnehum. A između sebe su puni milosti. Između sebe koga? Muslimana. Kada ovaj sada ajet prebacite na stvarnost u kojoj mi živimo u ovoj zemlji, naćete da je suprotnost očita. Očita suprotnost. Nas proglašava zajednica smo šta? Paradžemati. Je li tako ili je tako? I prema nama znači šta, na kolac ovako se postavilo. Ili ovako ili nikako. Dočim, kad dolazi neko u posjetu sa druge vjere ili politike koji nije musliman, otvore. A gdje je to ti, čik ti bilo, zagovori sastanak negdje u najmanjem reonu zajednice. Neće ti se vrata otvoriti. Meni se ne otvaraju. A kamo da se otvori nekome drugom? Doći za druge može se sarađivati, može se razgovarati, pregovarati, tražiti rješenje. Sa tomu kao bratom muslimanom, jok, zašto? Zato što nisi podoban. Braćo moja draga, nema ni jednog lažnog hadisa, jednog lažnog hadisa, eto, lažnog, da je Allah poslanik alejhi salatu vesselam viđen bez brade. Ili da je nekada Allah poslanik sa zemlje obrijao sebi bradu. Lažni hadis. Niti ima jedan lažni hadis da je neko od ashaba viđen bez brade ili obrijao sebi bradu. Lažni hadisa nema. A kamo li vjerodostojni? I opet šta govori tebi? Ti si u dalaletu, a ja sam kako treba. Ti ko imaš to, ti si u dalaletu, ti si, čovječe, ti nas plašiš, ti nas strašiš ovdje. A ja koji to činim, a ja sam kako treba. Ja sam kako treba. Mutevatiri vajeti, došli, mi smo o tom govorili. Kako navodi imam Sujuti u svome delu u mutevatiri vajetima i kako navodi Kitani u svome delu u mutevatiri vajetima, da je dizanje ruku u namazu mutevatir. Doćim, šta? U ovome društvu u kojem je živimo, šta? To se smatra činom razdira zajednice. Zato nećeš nikada, ja ne mogu nikada, u ovoj među su naše, ne mogu dobiti da klanjam nekada i jedan namaz u džematu pred onim ljudi ako nema ni hođe, ni mojezina. Nigdje. Ako dođem negdje u džamiju, nije došao na namaz, niti hođe, ni mojezin, ja ne mogu predvoditi ljudi na namaz. Zašto? Zato što nisam kako treba.
Jer odstupamo od onoga što je skovano, a ne od onoga čime je poslanik sallallahu alejhi ve selleme došao. Između ostaloga, i s ovim ćemo inšala da završimo. Kada Allah Đelešanuhu govori o onima ženama koje počinu glubu, shodno kuranskim tekstu ili tekstovima, kaže, i zadržite ih u svojim kućama, ta koja počini taj glub, koja je u tvojom posjedu, zadržite ih u svojim kućama. Sve dok joj smrtni čas ne dođe ili joj Allah Đelešanuhu dade neki izlaz. Ne smije izaći iz kuće. Ili joj Allah dade neki izlaz. Kasnije, kako došao sudna hadisima, rekli su Allah da izaći ime šta? Ako je udata, ređm, kamenovanje. Ako je neudata, šta? Bičevanje. Kad ovo sad stavite u stvarnost koju mi živimo, danas ljudi imaju, gledaju svoje supruge muslimani kako sa drugim muškarcima to čine. I znaju za to. Ono što je u njegovu posjedu od njegova supruga ili kćeri, znaju za to. Jesu šta postigli? Ja se sjećam, ovi Maočani stariji to dobro znaju. Meho Imamović, ko je bio? Je li bio mezin kakav Meho Imamović? Jesi? Ja bio. Jes bio, je bio glavni u odboru, nešto je bio glavni. Je bio ovdje. Zakadrije. E, tako je. Bio je god. Je li bio Hadžija? Je li bio dobar? Ja znam za jedan slučaj, meni mati prišala, kaže, našao je jednu koja je to radila i kad je uhvatio, kaže, dotjerao je kore, kaže, pred džamiju, ha? I kaže, nije on dirao, nego kaže, uhvatio, drži za motku i kaže, tako je doveo pred džamiju. I motkom je, kaže, pred džamiju tukao. Ha? Tevelija bio. Evo, tevelija bio. Tada je bilo tako. A danas, evo i zaista na ulicu, pa svi kako se oblače, dočim po pitanju tvoje supruge, tvoje kćeri, za njima se ismijavaju. Zato što je nakaradno obučena, kako kažu. Nastavit ćemo, inšala, s ovim ajetom, i idem na našem sljedećem druženju. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. الله